U Novom Sadu danas oblačan dan sa povremenom kišom. Jutarnja temperatura iznosila 1 stepen, najviša dnevna 10. Duva lagani severoistočni vetar brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1020 milibara. Sutra u našem gradu promenljivo oblačno, jutarnja temperatura će biti 6, tokom dana do 13 stepeni. Duvaće severozapadni povetarac brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen 1019 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu promenljive vremenske prilike bez padavina i uz postepeni porast temperatura vazduha. Jutarnje će u ovom periodu biti u intervalu od 4 do 8 stepeni, a maksimalne dnevne od 13, koliko će biti izmereno sutra, do 22 stepena u sredu. Biometeorološka situacija će izazvati uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje astmatičarima i osobama sa povišenim krvnim pritiskom. Kod meteoropata su očekivani reumatski bolovi i neraspoloženje.